Evo, nakon 10 godina pretjerivanja u porocima Haman sam dno dotakao i odlučio sam da se vratim vjeri. Zanima me, bi li treba otići da mi neko uči rukju, trebam li uraditi hidžamu i tako dalje, hoće li mi dobrovoljni post pomoći da vratim iman? U svakom slučaju, hvala uzvišom Allahu kada imamo naših omladinaca, naših sunarodnjaka koji nakon što su živjeli taj takav način života, shvatili su da nima tu sreći, nima zadovoljstva, ljudi se vraćaju Allahu tebareke ve taala. Da li je obaveza čovjeku koji se vraća vjeri da ode odmah na rukju? Ja ne bih savjetovao nikako ljudima, osim za ljude koji doista imaju određene simptome koji ukazuju da imaju problema sa džinsko-šetanskim životom i djelovanjem. U osnovi, znači, čovjek se ne treba uterećavati džinima, šeitanima i tim stvarima. Znači, hvala Allahu, vratiti se vjeri, početi sa Kur'anom, početi sa namazom, početi sa popravljanjem svojih negativnih navika, ostavljanjem harama, ostavljanjem grijeha, dobro društvo, druženje, namaz, Kur'an. To je ono što čovjek u datom momentu treba raditi da bi ojačao svoj iman. Znači, što više druženje sa Kur'anom, što više dove, što više namaza, što više sežde, što više doviti Allahu tebareke teala da insana učvrsti na putu istine, lijepo društvo i, ako Bog da, insan, znači, da popravlja sebe i odgaja sebe i da ostavlja loše navike.